Nevladina organizacija Zinak organizovala je juče izlet u avanturistički park Crno jezero za djecu samohranih roditelja. Nacionalni park Durmitor omogućuje besplatan ulaz u park i obilazak Crnog jezera. Mališane su zabavljale maskote, animatori koji su pripremili i poklon pakete sa slatkišima. Evo detalja. Djeca iz Podgorice Žabljaka bila su dio crtane planinske avanture, pa su uz igru i druženje u avanturističkom kampu na obali Crnog jezera imala priliku da pokažu svoj talenat, ali i da uživaju u dječjoj stazi ovog kampa. Svažno mi je da sam učestvovala i da sam poznala mnogo divnih drugara. Pečurke one, kada skačem. Meni se dopale isto pečurke. Kako je bilo druženje? Dobro. Meni nije važno pobijet, nego učestvovati. Došla sam ovdje da se družim sa drugarima. Meni se dopalo super. Inicijator ovog druženja mališana je nevladina organizacija Zinak, koju predstavljaju ljudi okupljeni na društvenim mrežama i pokušavaju da kroz razne vidove druženja pomognu samohranim roditeljima i porodicama koje broje četvoro ili više djece. Već 5 mjeseci uspješno ova akcija traje, koliko taman postoji i Zinak. Zahvalila bih se svim sponzorima koji su omogućili danas dječju radost. Kao što vidite, po licima se može primijetiti koliko su djeca prezadovoljni i srećna. Nama bi iskreno malo bilo prema interesovanju i 6 autobusa. U avanturističkom kampu ističu da su podržali ovaj projekat jer žele da budu ambasadori zdravih stilova života. Ovi mališani danas koje smo imali priliku da vidimo su nam pokazali na kreativan način kako oni u stvari vide njihov boravak u prirodi, na otvorenom, kao i u samom avanturističkom parku. Vjerujem da nakon ovih radova koje smo vidjeli nam se pokazuje da smo definitivno na pravom putu. Organizatori poručuju da će nastaviti saradnju i u narednom periodu, a djeca su na svoj način ocijenila druženje u prirodi.